Assalamu alaikum i dobro veče. U vijestima gledajte. Zastupnici Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona sutra na hitnoj sjednici mijenjaju rukovodstvo. Konstituisan Dom naroda, Federacija BiH konačno kompletirala zakonodavnu vlast. Izmijenjen pravilnik o osposobljavanju za vozača motornih vozila. Obezbjeđen besplatan sadni materijal, projektna dokumentacija i stručna pomoć pri pošumljavanju privatnih šuma. Predsjedavajući Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Ismet Sarajlić potvrdio je kako je na zahtjev 18 zastupnika nove parlamentarne većine u Zido kantonu predvođene SDA za sutra u 14 sati zakazana hitna sjednica tog tijela. Na dnevnom redu će biti izmjena odluke o osnivanju klubova Bošnjaka i Hrvata te izmjena odluke konstituirajući iz klubova za inicijalne prijedloge za imenovanje predsjedavajućeg ili zamjenika. Nova predsjedavajuća Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona trebala bi biti Amira Hadžić iz SDA, koja će zamijeniti bošnjačkog člana radnog predsjedništva Ismeta Sarajevića iz SBB-a, a novi zamjenik iz reda Hrvata bit će Ivo Tadić iz HDZ-a, koji će zamijeniti Sanju Renić iz naše stranke. Srpski član radnog predsjedništva ostaće Mladen Simić iz SDP-a kao jedini izabrani zastupnik iz tog naroda. Novoizabrani delegati u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine položili su zakljetvu na današnjoj konstituirajućoj sjednici Federalnog organa zakonodavne vlasti. Na ovaj način konstituisan je novi saziv Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine te kompletirana zakonodavna vlast u entitetu Federacija Bosne i Hercegovine. Uvjerenja su uručena za 55 od 58 delegata s obzirom na to da još uvijek nije u potpunosti kompletiran klub delegata iz reda srpskog naroda. Federalni delegati su nakon prijema uvjerenja izabrali privremena radna tijela, odnosno privremenu mandatno-imunitetsku komisiju, privremenu komisiju za izbor i imenovanja, privremenu zakonodavno-pravnu komisiju, privremenu administrativnu komisiju i privremeni odbor za ekonomsku i razvojnu politiku, financije i budžet Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjedavajuća Doma naroda parlamenta Federacije BiH Lidija Bradara, a koja predsjedava konstituirajućom sjednicom, nakon toga je dala pauzu od 20 minuta kako bi mogla zasjedati privremena mandatno-imunitetska komisija. Predsjedavajući ove komisije Tomislav Mandić nakon toga je podnio izvještaj federalnim delegatima koji su u konačnici jednoglasno usvojili. Novoizabrani delegati su u skladu sa dnevnim redom položili svečanu zakletvu kojom su se obavezali na poštivanje Ustava Bosne i Hercegovine, Ustava Federacije Bosne i Hercegovine i važećih zakona. Time je konstituisan novi saziv Doma naroda parlamenta Federacije BiH te kompletirana zakonodavna vlast u entitetu Federacija Bosne i Hercegovine. Izmjene i dopune pravilnika o osposobljavanju za vozača motornih vozila doživjele su svoju primjenu krajem 2018. i početkom 2019. godine. Izmjene se odnose na rad autoškola i uslove koje moraju ispunjavati. Uvedena je jednoobrazna tabla za označavanje vozila u kojima se vrši obuka, a došlo je i do određenih promjena kod kategorija C i D. Jedna od izmjena u pravilniku o osposobljavanju za vozača motornih vozila jeste tabla za označavanje vozila autoškola koja mora biti bijele boje i na kojoj je jasno ispisan tekst obuka. Na ovim tablama ne smije biti nikakvih dodatnih obilježja, natpisa ili dopuna i sva vozila autoškola istu moraju koristiti od 1. februara ove godine. Evo, vi ste i sami primijetili da od 1. februara da na vozilima, na krovovima vozila imaju table na kojima piše obuka, što je do sad bilo, recimo, autoškola i ono L tablica plave boje i tako dalje. Međutim, sad samo može biti tabla na kojoj piše obuka i ništa drugo i dimenzije te table iznose 400 x 150 mm. I to je po zakonu i to je pravilnik propisao. Svi oni koji se u narednom periodu planiraju obučavati za vozača motornih vozila trebaju znati da je došlo i do izmjena uslova pristupanju obuci za kategorije C i D. Evo, ja ću sad tu objasniti gdje su najveće promjene nastale, a to je u velikim ovim kategorijama C kategorije, to su znači kamioni sa preko 7.500 kg najveće dozvoljene mase i priključna vozila. Prije morao je kandidat imati položenu, odnosno vozačku dozvolu za C1 podkategoriju da bi pristupio obuci na C kategorije. Međutim, sad
kandidat može pristupiti polaganju C kategorije ako nema ni jednu kategoriju položenu, odnosno može ići redoslijedom, položiti B kategoriju, položiti odmah C kategoriju i položiti CE kategoriju. Znači C1 kategorija se u ovom slučaju preskače s tim da kandidat mora imati 21 godinu, odnosno 21 godinu života. Također, bitno je napomenuti da vozači autobusa, znači D kategorija i DE kategorija, sad je promijenjeno u smislu tom da vozač koji hoće da polaže D kategoriju mora imati vozačku dozvolu B kategorije najmanje 2 godine i stiče uslov da polaže D kategoriju, s tim da polaže testove, znači propise, ide na obuku 24 časa i može izaći na polaganje za D kategoriju. Također, odmah može poslije 15-20 dana polagati i DE kategoriju, to je znači autobus sa prikolicom. Izmjenama i dopunama ovog pravilnika omogućeno je svima koji želi da se osposobe za vozača motornih vozila lakše stjecanje vozačke dozvole. Pravilnik koji je stupio na snagu donosi i novinu u kojoj je pomjerena dob za osposobljavanje kandidata za određene kategorije. Vjerovatno je to uslovljeno ovom velikom potražnjom ovog kadra, vozačkog kadra na evropskom tržištu, a normalno i kod nas ovdje. Međutim, s aspekta sigurnosti, koliko će to utjecati, ne možemo sad reći, mora da prođe jedno određeno vrijeme, da vidimo šta će, kako će biti pokazatelj, kako ćemo imati podatke o tome šta se je dešavalo na cestama i tako. Mada ja imam, recimo, mišljenje da, evo sad recimo, dali su da vozač može polagati C kategoriju C sa 21 godinu, dok je to prije moglo i sa 19. I međutim, evo uzmite sad mladića koji ima 22 godine i tek polaže to, i uzmite mladića koji je položio sa 19 godina, ima iskustva već 3 godine, ja uvijek dajem prednost iskustvu na ovoj starosti, odnosno godinama života. Učenici koji pohađaju srednju školu smjer vozač motornih vozila obuku za vozača mogu početi sa 17 godina, ali vlasnici vozačke dozvole mogu postati tek sa navršenih 18 godina. Ostali kandidati za pristupanje na obuku moraju imati navršenih 18 godina. Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, kantonalna uprava za šumarstvo Zido kantona obavještava vlasnike privatnih šuma da će s ciljem podrške proljetnom pošumljavanju u 2019. godini za sve zainteresirane biti obezbijeđen besplatan sadni materijal, odgovarajuća projektna dokumentacija kao i stručna pomoć pri izvođenju radova pošumljavanja. Saopštenje za medije je dato sa ciljem da u narednih nekakvih 10 dana oni koji imaju namjeru da sade šumske sadnice na svojim parcelama, da to obavimo, znači, u tom vremenskom roku. Radi se, znači, ponovit ću, vlasnicima privatnih šuma na području Zeničko-Dobojskog kantona, od kojih svaki grad otprilike ima odjeljenje kantonalne uprave za šumarstvo kojem se građani mogu direktno obratiti. Ovo je prilika kad vlasnici privatnih parcela koje su po karakteristici upisane kao šuma, znači mogu da iskoriste tu priliku i da dobiju besplatan sadni materijal prateću projektnu dokumentaciju koja je obavezna, ali i stručnu pomoć prilikom samih izvođenja radova pošumljavanja. Dokumentaciju koja svjedoči o vlasništvu nad tom parcelom, radi se o zemljišno-knjižnom izvatku, kopiji katastarskog plana i eventualno identifikacijskom listu ako dva broja starog i novog, stare i nove evidencije nisu identični. To su otprilike ta tri dokumenta koja treba priložiti. Prošle godine otprilike u toj akciji pošumljavanja zasađeno nekih 30.000 sadnica. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović potpisao je u utorak 19. februara 2019. godine zaključak kojim se odobrava jednokratna novčana pomoć u ukupnom iznosu 19.500 KM licima, odnosno porodicama stradalim u nedavnim poplavama. Podsjećamo, na području grada Zenica od 3. do 13. februara 2019. godine bilo je proglašeno stanje prirodne nesreće od poplava i klizišta.
Prvi izvještaji govore da su poplave i klizišta pričinili štetu veću od 2,5 miliona km. Jednokratnu pomoć od po 1500 km dobilo je 13 lica iz mjesne zajednice Tetovo. Načelnik općine Tešanj Suad Huskić i direktorica firme Doboj Putevi DD Doboj Jug Sača Prnjavorac potpisali su ugovor za izgradnju primarnih intrazonskih saobraćajnica u poslovnoj zoni Bukva. Vrijednost ugovora je 353.187,51 km. Projekat se finansira sredstvima Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta u iznosu od 240.000 km, dok je ostatak obezbijeđen u budžetu općine Tešanj. Rok za završetak radova je 40 dana. Zeleni polumjesec Zeničko-Dobojskog kantona u okviru realizacije projekta Bošnjak Bošnjaku, a u sklopu realizacije protokola o saradnji, dodijelio je za potrebe gradske narodne kuhinje 338 kg bravetine i junetine. Donacija mesa gradskoj narodnoj kuhinji jedna je od prioritetnih programskih zadataka Zelenog polumjeseca, koju ova organizacija provodi dugi niz godina. Budući projekti Zelenog polumjeseca bazirat će se i dalje na pomoći gradskoj narodnoj kuhinji, te dva projekta koja uključuju najmlađe djeca, djeci i djeci u pohode. Pomoć ove organizacije neće izostati kada su u pitanju stari iznemogli. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večeri.